I Dom zdravlja Šid aktivno učestvuje u akcijama preventivnih pregleda građana Srbije koje organizuje Ministarstvo zdravlja. Tako je bilo i juče kada su vrata Doma zdravlja bila širom otvorena za sve zainteresovane koji su želeli da provere svoje zdravstveno stanje. Ovoga puta pregledi su bili organizovani i za decu. U toku današnjeg dana, a po nalogu Ministarstva zdravlja Republike Srbije, u sklopu zdravstvene zaštite odraslog stanovništva može se pregledati pacijentu u smislu merenja krvnog pritiska, pulsa. Isto tako, lekar opšte medicine će pogledati sve sumnjive mladeže i ukoliko posumnja, znači na bilo kakvu promenu, uputiće pacijenta na dalje ispitivanje. U sklopu laboratorijske dijagnostike moguće je učiniti danas tumor markere, krvnu sliku i pregled nivoa glikemije, a u sklopu pregleda dece danas u Domu zdravlja radimo praćenje rasta i razvoja. Isto tako možemo uraditi i merenje nivoa šećera u krvi kod dece i pregled oftalmologa kod dece. Pored ovih pregleda moguće je učiniti i ultrazvučni pregled abdomena i male karlice. U Domu zdravlja Šid obavljeno je ukupno 198 pregleda u laboratoriji kod lekara više različitih specijalnosti. Cilj ovih pregleda je postavljanje rane dijagnoze kada je bolest na samom početku i kada je lečenje jednostavnije, a potpuno izlečenje moguće. Također, na ovaj način se promoviše prevencija kao najefikasniji način brige o zdravlju. Pregledi su, kao i do sada, bili dostupni i ljudima koji nemaju zdravstveno osiguranje.